Navodi premijera da predsjednik odbora direktora elektroprivrede Milutin Đukanović želi da proda tu kompaniju su besmisleni, poručuje Đukanović u reagovanju. Dodaje da se takav posao ne može uraditi bez saglasnosti vlade i skupštine. Odgovor je vrlo jednostavan. Sve i da hoće, a neće, Milutin Đukanović nema zakonsko ovlašćenje to da uradi. I kada bi svih 7 članova odbora direktora elektroprivrede Crne Gore bilo za to da se elektroprivreda proda, to bi imalo zakonsku utemeljenje i važnost kao da smo odlučili da prodamo Manchester United ili Real Madrid. Đukanović dodaje da se i ranije u nekim medijima pominjalo da se prilikom njegovog susreta sa ministrom inostranih poslova Srbije Nikolom Selakovićem također govorilo o prodaji elektroprivrede. Ipak smatrao je da na takve konstrukcije nije bilo potrebno ni reagovati. Pomisliti da se u tim susretima moglo razgovarati o prodaji elektroprivrede Crne Gore prejaka je konstrukcija i za najlakovjernije, a ne za jednog čovjeka koji je i premijer. Ja sam ozbiljan čovjek i žao mi je što moram na ovakve javne prozivke premijera Krivokapića da pojašnjavam elementarne stvari i dovodim ga u neprijatnu situaciju. Strah me je da će ljudi zaključiti da premijer ne zna baš mnogo o poslu kojim se bavi. Na druge političke ocjene premijera Krivokapića reagovali su iz dijela parlamentarne većine. Šef poslaničkog kluba Socijalističke narodne partije Dragan Ivanović smatra da premijer izjavom da neće dozvoliti političarima da uđu u vladu ne poštuje volju građana. Meni se čini da je to ponašanje premijera kada je vlada lično njegova. A mi mislimo i svo vrijeme smo se tako ponašali. Prihvatili smo tu vladu, opet vam je jasno zašto. Nezadovoljni smo sa radom pojedinih ministara. Zašto bi smetalo da sad uđe neko iz parlamentarne većine i da doprinos prevazilaženju te problematike i poboljšanja rada vlade? Ivanović ipak poručuje da treba smiriti tenzije i sjesti za sto. Ova parlamentarna većina je sigurno svjesna činjenice da su građani je zadužili da ona razmišlja hladne glave, da gleda što je najveći interes tih građana i Crne Gore i da zapravo mi, a vidite i vi ste svjedoci pošto ste tu često, koliko mi tih sastanaka obaveza sve završavamo i tražimo model kako da iz svega ovoga izađemo mnogo kvalitetniji i mi i vlada i skupština, a sve u interesu građana. Predsjednik vlade kazao je i da mu se spremalo hapšenje ukoliko potpiše ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, na šta je reagovao glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić. On je za Antenu M kazao da nije znao šta je predsjednik vlade radio u Beogradu i naglasio da se nikakvo hapšenje nije planiralo.